Da je korupcija najveći problem u BiH i prepreka za ekonomski napredak prepoznali su i predstavnici međunarodne zajednice. Svi smo svjesni koliko je u ovoj zemlji važna borba protiv korupcije, posebno u javnim preduzećima. Korumpirana javna preduzeća su veliki problem. Svjedoci smo kako je jedno veoma važno javno preduzeće Aluminij uništeno upravo zbog korupcije. Zbog korupcije talentovani mladi ljudi razočarani u sistem odlaze iz BiH. Dakle, zbog korupcije je dovedeno u pitanje budućnost ove zemlje. Problem javnih preduzeća leži i u politizaciji, smatraju u Transparency International u BiH. Ako imate činjenicu da se javna preduzeća zapravo dijele kao stranački plijen između političkih stranaka, stranke direktno odlučuju ko će biti u nadzornom odboru. Zatim direktno se stranački postavljaju direktori javnih preduzeća, nakon čega najčešće javna preduzeća služe za zapošljavanje stranačkih kadrova, za izvlačenje sredstava iz javnih preduzeća, kroz javne nabavke i kroz druge procese, što u svrhu finansiranja političkih stranaka ili finansiranja privatnih kompanija koje su bliske određenim političkim strankama. Dakle, to je taj neki generalni obrazac po kojem, nažalost, veliki broj javnih preduzeća u Bosni i Hercegovini funkcioniše. U BiH postoji niz zakona i strategija koji se bave prevencijom korupcije, ali se uglavnom ne provode. U Agenciji za borbu protiv korupcije smatraju da su represivne mjere najbolja prevencija. Opšte je poznato da imate razne kriminale, počinjena su razna krivična djela u mnogim javnim preduzećima. I to tamo negdje tavori godinu, 2, 3 ili 5 godina se nešto procesuira. Postavlja se pitanje zašto. Ako možemo otkriti krivično djelo, procesuirati ga za kratak vremenski period, postavlja se pitanje odakle nekom pravu da to razvodni godinu, 2 ili 3 dana, da izgubi smisao. Ako bi se to efikasno procesuiralo i ako bi tužioci shvatili da njihova diskreciona ovlaštenja nisu Bogom dana, da trebaju oni za nešto odgovarati, mislim da će efekat doći. Problem BiH u borbi protiv korupcije je što je ona postala sistemska, odnosno sastavni dio društva, a bez ozbiljne borbe protiv korupcije nema ekonomskog napretka, poboljšanja standarda i uslova života stanovništva.